Nemački napad na Sovjetski savez je znatno doprineo antiokupatorskom raspoloženju naroda u Crnoj Gori. A ključnu ulogu u tome je imala tradicionalna privrženost Rusiji koju je narod u Crnoj Gori baštinio vekovima. Također veliku ulogu je igrao i proglas od 4. jula kada je Komunistička partija Jugoslavije odlučila da je konačno došlo vrijeme za ustanak. A važno je napomenuti da je u odnosu na druge delove zemlje u Crnoj Gori KPJ imala najbolju organizaciju i najveći broj članova i simpatizera proporcionalno broju stanovnika. Ipak nisu samo komunisti i njihovi simpatizeri kretali u borbu. Mnogi su verni slobodarskim tradicijama svog naroda bez nekakve naročite ideološke potpore kretali u boj. To su bili mahom oficiri i vojnici Kraljevine Jugoslavije, ali i drugi koji nisu bili pod uniformom tokom aprilskog rata. Među ovim oficirima nalazili su se pešadijski pukovnik Savo Orović, rezervni podpukovnik Veko Bulatović, kapetan Arso Jovanović, pešadijski kapetan Velimir Terzić, pešadijski kapetan Petar Četković, kao i Pavle Đurišić i mnogi drugi. Ustanici su osnovali Vojno-revolucionarni komitet koji je ubrzo preimenovan u privremenu vrhovnu komandu nacionalno-oslobodilačkih trupa za Crnu Goru, Boku i Sandžak, kako bi lakše i organizovanije rukovodili ustankom. Kada je Centralni komitet Komunističke partije Jugoslavije 4. jula doneo odluku o podizanju ustanka, u Crnu Goru je poslat Milovan Đilas kako bi rukovodio ustankom i bio veza između ustanika u Crnoj Gori i vrhovnog štaba. Ovim dešavanjem su pripreme privođene kraju, a čitava Crna Gora je bila spremna za rat. Za to vrijeme Italijani su u Crnoj Gori držali pešadijsku diviziju Messina, koja je bila ojačana legijom crnih košulja i još mnogim dodatnim snagama. Ukupno je bilo oko 20.000 italijanskih vojnika na području Crne Gore. I okupator je smatrao da je to dovoljno za ovo područje, jer je u Albaniji također imao stacioniranu 9. armiju koja je trebala dejstvovati u Jugoslaviji i Grčkoj u slučaju potrebe. Pešadijska divizija Messina je bila rasprostranjena po čitavoj teritoriji Crne Gore, a očuvanju reda i mira su im pomagale i žandarmerijske jedinice koje su ostale još iz vremena Kraljevine Jugoslavije. Na Cetinju je 12. jula 1941. godine održan Petrovdanski sabor od strane crnogorskih separatista i zelenaša pod predsjedništvom Jova Popovića. Na ovom saboru je izglasano poništenje odluke Podgoričke skupštine iz 1918. godine. Ukinut je Ustav Kraljevine Jugoslavije i sve njene institucije, i potom je proglašena nezavisna država Crna Gora pod italijanskim protektoratom. Ovim saborom su Italijani pokušali da stvore kvislinšku državu i time da učine uslugu političarima koji su Crnu Goru vidjeli odvojeno od Jugoslavije. I uz pomoć njih, oni su htjeli lakše kontrolisati ovaj prostor, naglašavajući nezavisnost Crne Gore. Time su Italijani željeli da pokažu kako su u stvari oslobodioci od srpskih kanči i da se oni zalažu za interes Crnogoraca. Međutim, ovaj pokušaj i procena završili su potpuno neuspjelo. Već sljedećeg dana, nakon Petrovdanskog sabora, 13. jula, prve puške su opalile i tako otpočeo ustanak protiv okupatora. Čitava Crna Gora je stala na noge, a pod oružjem se našlo preko 30.000 ustanika. U prvom danu ustanka oslobođeni su Vir Pazar, Čevo i rijeka Crnojevića, a na najvećem delu Crne Gore gerilske borbe su tokom 14., 15. i 16. jula prerasle u opšte narodni ustanak. Tokom 15. jula oslobođen je Mojkovac, Bioče, Spuž i Lijeva rijeka, a ustanici su po čitavoj Crnoj Gori napadali italijansku diviziju Messina i tom prilikom nanosili Italijanima teške gubitke i zaplenjivali ogromne količine naoružanja. Naime, ova italijanska divizija je bila potpuno iznenađena ustaničkim akcijama, a pošto je bila raštrkana po čitavoj teritoriji Crne Gore, predstavljala je lak plen. Ustanici su bili ti koji su nametali vreme i mjesto bitke, i malobrojne italijanske formacije nisu mogle tome da se suprotstave. Također, čim su zapucale prve puške, žandarmerija je krenula masovno da napušta svoje zadatke. Ili su kretali kućama, ili su se pridruživali borcima za slobodu, a to je još više otežalo položaj italijanskim vojnicima. Andrijevica je oslobođena 16. jula, Bjelopolje, Berane, Danilovgrad, Žabljak 20. jula, Šavnik 22. jula i Grahovo 24. jula. Ovim je oslobođeno 3/4 Crne Gore,
i to su bili prvi oslobođeni gradovi u porobljenoj Evropi. Jedino su Cetinje, Nikšić, Podgorica i Pljevlja zajedno sa primorskim delom bili neoslobođeni, jer su tamo bila jaka utvrđenja italijanskih vojnika. U dubokoj pozadini fronta stvorena je jedinstvena slobodna teritorija na kojoj su organizovane narodne vlasti, a vesti o uspešnom ustanku imale su izvanredan odjek i u svetu, dok je 3 miliona osovinskih vojnika nezaustavljivo jurišalo na Moskvu, dok je Nemačka bila na vrhuncu svoje moći, Crna Gora je bila bastion slobode u okupiranoj Evropi. U oružanom ustanku koji je 13. jula 1941. počeo u Crnoj Gori, za prvih 10 dana nekoliko hiljada ustanika izbacilo je iz stroja blizu 5000 italijanskih vojnika i oficira i zaplenilo velike količine naoružanja. Takve gubitke okupatori neće pretrpeti nigde u Jugoslaviji tokom 1941. godine, a verovatno i nešto kasnije, dok su ustanički gubici bili minimalni. S obzirom na razmer i značaj ustanka da bi ponovo uspostavila okupacionu vlast, italijanska vrhovna komanda je odmah preduzela mere da uguši ustanak. Po njenom naređenju, komandant 9. armije u Albaniji, general Pircio Biroli, angažovao je 14. armijski korpus sa 5 divizija iz Albanije i Kosova i jednu koja se već nalazila u Crnoj Gori, kao i veći broj drugih samostalnih jedinica, albansku kvislinčku grupu Skenderbeg i vazduhoplovne i mornaričke jedinice, ukupne jačine oko 130.000 ljudi. Također italijanske divizije Cacciatori delle Alpi i Taro bile su predviđene za istočni front i ukrcavale su se na brodove kako bi se pridružile svojim saveznicima u operaciji Barbarossa, međutim preusmerene su protiv ustanika u Crnoj Gori. Komandant 14. armijskog korpusa, general Mentasti Luigi, glavninu svojih snaga grupisao je u širem reonu Podgorice, odakle su trebali krenuti u akcije gušenja ustanka, dok je divizija Taro prebačena morem u Bar, Kotor i Herceg Novi, odakle je trebala dejstovati. Divizija Messina je iz postojećih garnizona sadejstvovala u napadu ostalih snaga, a u svemu je pomagala avijacija i mornarica. Kako bi što bolje kontrolisao situaciju u Crnoj Gori, Pircio Biroli je 26. jula stigao na Cetinje i istog dana preuzeo punu vojnu i civilnu vlast nad teritorijom Crne Gore. Snage divizije Cacciatori della Alpi i Venecija otpočeli su napad 18. jula, nastupanjem iz Podgorice prema Danilovgradu i Kolašinu. Ustaničke snage su pružile snažan otpor i do 21. jula odbijale sve napade na položajima severno od Podgorice. Ipak 22. jula ova divizija je uspjela da se probije. Snažan pritisak jakih italijanskih snaga propraćen represalijama imao je negativnog odraza na deo ustanika, koji su brojno slabiji i neobučeni, počeli napuštati položaje i otvorili su neprijatelju komunikaciju za Danilovgrad i Lijevu reku. Susrevši se sa ovom kritičnom situacijom, počeli su da se pojavljuju protivnici ustanka, koji su smatrali da se više ne treba boriti protiv okupatora jer će to dovesti do još većih represalija. Paralelno sa ove dve divizije, u toku 17. jula divizija Pusterija prodrla je iz Podgorice do sela Drušića, gdje je odbila napad cetinskih ustanika. Sutradan je nastavila nadiranje preko rijeke Crnojevića i 19. jula bez otpora ušla u Cetinje. Ona je početkom avgusta prebačena u rejon Kolašina. Također za to vrijeme divizija Taro je stigla u Boku Kotorsku 17. jula i već sutradan počela napad. Jedna njena kolona jačine bataljona pokušala je da se probije iz Budve za Cetinje, ali je upala u ustaničku zasedu i uprkos žestokoj borbi morala je da se povuče prema Budvi. Druga njena kolona, također jačine bataljona koja je pokušala da se iz Bara probije za Crmnicu, je također upala u zasedu i morala se povući 22. jula, pretrpevši teške gubitke. Ubrzo su ustaničke snage oslabile i divizija Taro je se probila do Cetinja i uspostavila vezu sa divizijama Messina i Pusterija. U drugoj polovini jula divizija Pulje otpočela je nastupanje prema Andrijevici i Beranima. Međutim, 29. jula odbijeni su njeni delovi, ali nekoliko dana kasnije pod jakim pritiskom italijanskih trupa i albanskih kvislinskih jedinica koje su im sadejstovale,
izdato je naređenje da ustanici prekinu sa frontalnim borbama i da se povuku prema Komovima i Bjelasici. Divizija Cacciatori della Alpi je ubrzo nastavila napredovanje i vraćala gradove pod svoju kontrolu. Do 6. avgusta je uz solidne gubitke ušla u Šavnik, a svega par dana nakon toga, 16. avgusta, u Žabljak, dok je divizija Venecija također dejstvovala i ona je ušla u Kolašin 6. augusta, a 8. zauzela Andrijevicu i uspostavila vezu sa jedinicama divizije Pulje, koja je 10. augusta ušla u Berane. Divizija Pusterija je nakon što se prebacila u rejon Kolašina 7. augusta ušla u Mojkovac, 2 dana kasnije u Bijelo Polje, a zatim je nastavila napredovanje da bi 12. augusta ušla u Pljevlje. Posle spajanja delova divizije Pusterija i Cacciatori della Alpi, 15. augusta padom Žabljaka, završena je italijanska operacija u Crnoj Gori. Kako bi što brže slomili ustanak, okupatori su tokom ovih akcija, pored vojnog delovanja, vršili razne represalije nad lokalnim stanovništvom. Vršena su bombardovanja, paljena sela, odvođenje naroda u logore i streljanja, a rukovodstvo ustanka u Crnoj Gori nije se moglo najbolje snaći u ovim prvim borbama i velikoj italijanskoj ofanzivi. Stoga se rađao veliki defetizam i mnogi ustanici su se povukli iz borbe, ne videvši perspektivu, a veliki broj je i smatrao da se ustanak ne treba voditi. Ipak, iako je moral ustanika poklekao, iako su Italijani imali velike uspjehe, čitava operacija nije imala očekivane rezultate, jer je ustanak i dalje opstao. Do sredine avgusta 1941. godine, okupator je uspeo da ponovo ovlada glavnim komunikacijama i ponovo zauzme prethodno oslobođene gradove. Nakon toga, dve divizije su napustile Crnu Goru, Pulje se vratila u Albaniju, a Cacciatori della Alpi je produžila za Dalmaciju. Neregularne dobrovoljačke skupine su raspuštene, a u Crnoj Gori je ostalo oko 100.000 vojnika i oni su postavili jaka utvrđenja po gradovima i duž komunikacija. Nakon italijanske operacije do sredine oktobra 1941. ustaničke snage u Crnoj Gori su se reorganizovale. Partijska rukovodstva su se osvežila novim kadrovima, a oružane snage su se također reorganizovale i stvoreni su partizanski odredi. Privremena vrhovna komanda nacionalno-oslobodilačkih trupa za Crnu Goru, Boku i Sandžak, već početkom avgusta je rasformirana, a umjesto nje formiran je štab gerilskih odreda, a oko 20. oktobra formiran je glavni štab partizanskih odreda. Ustanicima je zadat strašan udarac i uskoro će doći do podjele na četnike i partizane. U tim trenucima veliki deo oficira će odustati od borbe protiv okupatora i čak će sarađivati sa Italijanima u borbi protiv partizana i polako preuzimati primat u Crnoj Gori. U tome će mi pomoći partizansko brutalno obračunavanje sa političkim neistomišljenicima koje su kasnije ostala upamćena kao leva skretanja, ali i italijanske represalije koje su veoma uticale na moral ustanika. Ali borba za slobodu se nastavlja i desit će se još mnoge i opasnije bitke kojima će Crnogorci pokazati svoju želju za slobodom i obaviti svoju dužnost prema otačbi.